Poslednjih dana u ambulantama je više pacijenata zbog virusnih infekcija. Tokom kampanje Oktobar mesec pravilne ishrane, lekari podsjećaju da pravilnim izborom i unosom namirnica možemo da preveniramo mnoge bolesti. Sve više onih koji dolaze zbog virusa, pre svega su to respiratorni virusi, zatim crevni virusi. Cilj je da se pravilno hranimo, odnosno u prevenciji virusa da unosimo one namirnice koje u sebi imaju puno cinka i puno vitamina C. Tako da, eto, što više voća i povrća, pre svega svežeg voća i povrća, zatim sve više mleka i mlečnih proizvoda, zatim orašasti plodovi u sebi imaju puno cinka, meso je takođe namirnica koja u sebi ima cinka, pre svega tu se misli na ribu. Ove namirnice koje su bogate i kalcijumom i vitaminom D pozitivno utiču i na prevenciju mnogih nezaraznih bolesti, ističe doktorka Marina Manić. Ona kaže da se iz godine u godinu povećava broj vakcinisanih građana protiv virusa gripa. Naši sugrađani shvataju značaj vakcine i da je ona jedina prava zaštita od gripa. Eto, opet apel, svi hronični bolesnici, pre svega tu se misli na hronično opstruktivne bolesti pluća, na astmu, zatim na hronične bolesnike kardiovaskularne, na one koji imaju poremećaj bubrežne funkcije, na one sa oslabljenim imunitetom, tu se pre svega misli na dijabetičare i na gojazne, takođe se preporučuje prijem vakcine i na sve osobe starije od 65 godina. Vakcinacija protiv virusa gripa počela je 9. oktobra. Do sada je u domovima zdravlja u Pirotu vakcinisano oko 600 građana.